Na današnjoj početnoj konferenciji projekta uspostavljanje uslova za kvalitetno i pristupačno obrazovanje u ruralnom području sela Karan istaknuto je da je grad Užice prepoznat kao pouzdan partner u realizaciji infrastrukturnih projekata od strane donatora iz Evropske unije. Kao rezultat ovog projekta selo Karan dobit će potpuno novi vrtić u kome će biti smešteno 50 mališana. Po rečima gradonačelnice Užica Jelene Raković-Radivojević, ovo je projekat koji je od izuzetnog značaja za grad, ali pre svega za meštane Karana i okolnih sela. Ukupna vrednost ovog projekta je 430.000 dolara, od čega je učešće donatora 200.000, dok je grad iz budžeta obezbedio 230.000 dolara. Danas bih iskoristila ovu priliku da se zahvalim donatorima iz Evropske unije i svima koji su deo programa EU Pro Plus i da u narednom periodu, kao što smo to i do sada radili, realizujemo još više ovakvih projekata. Nadam se da će nakon završetka radova u mesnoj zajednici Karan, kada bude završen, jel tako, ovaj vrtić, a nadamo se da će on biti završen do 1. septembra, iako je rok za izvođenje ovih radova 18 meseci, ovaj objekat biti u sklopu predškolske ustanove Užice i da će biti kapaciteta 50 mesta za mališane kako mesne zajednice Karan, tako i svih ostalih sela. Ukupna vrednost ovog projekta je 430.000 dolara, od toga je učešće donatora 200.000 dolara, gradu je izdvojio iz budžeta grada 230.000 dolara. Upravo izdvajanjem ovakvih sredstava, odnosno sredstava za ovu namenu, mi nastavljamo i dalje jedan veliki investicioni ciklus koji smo počeli u toku ove godine. Mi smo u prethodnih nekoliko meseci završili energetsku sanaciju tri osnovne škole, jednog vrtića. Potpuno smo rekonstruisali, znači kompletna sanacija osnovne škole u Gostinici i rekonstruisali smo i fasadu osnovne škole Dušan Jerković, a osim toga potpisali smo i ugovor za energetsku sanaciju prve osnovne škole Kralja Petra II. I ja zaista mislim da je to jedan dobar razlog da se radujemo, ali naravno nema opuštanja. U toku naredne godine moramo da završimo vrtić koji smo počeli na Carini i osim toga nadam se da, što i jeste jedan od prioriteta u narednoj godini, da ćemo ovakve projekte realizovati i u ostalim seoskim mesnim zajednicama, odnosno radit ćemo na tome da otvorimo što više vrtića u selima. Upravo iz razloga da mališani imaju dobre uslove i da se oni apsolutno ne razlikuju u odnosu na one uslove koje imaju mališani u gradu, pre svega za njihovo jedno bezbrižno odrastanje i kvalitetno obrazovanje. Projekat finansira Evropska unija preko programa EU Pro Plus, koji u Republici Srbiji realizuje Kancelarija Ujedinjenih nacija za projektne usluge UNOPS. Viši asistent programa EU Pro Plus Slobodan Derikonjić izjavio je da je grad Užice jedna od najuspješnijih lokalnih samouprava i da je na javnom pozivu raspisanom prošle godine Užice od 33 projekta koja se trenutno realizuju dobilo dva projekta. Pored izgradnje vrtića u Karanu radi se i rekonstrukcija ATD-a, odnosno antituberkuloznog dispanzera. Evropska unija trenutno sprovodi 33 projekta lokalne infrastrukture, odnosno projekta koje imaju za cilj da unaprede stanje što se tiče sportskih, obrazovnih, zdravstvenih, kulturnih, socijalnih i drugih objekata, kao i objekata javne infrastrukture, odnosno javne administracije. Grad Užice je u ovom slučaju ispao, mogu slobodno kaže, jedna od najuspešnijih lokalnih samouprava, jer je na javnom pozivu koji je bio raspisan prošle godine dobio ukupno dva projekta, tako da pored projekta kome danas pričam imamo projekat rekonstrukcija ATD, odnosno antituberkuloznog dispanzera u Užicu. Znači, od 33 projekta dva se sprovode u gradu Užicu. Evropska unija podržava ovaj projekt sve preko programa EUPRO Plus, koji se provodi u saradnju sa Ministarstvom za evropske integracije. Ono što mogu da dodam još za ovaj projekat, da nije rečeno, je da
da projekat traje 18 meseci, ali sami infrastrukturni radovi koji su započeti traju 150 dana, tako da očekujemo da ćemo već sljedeće godine imati funkcionalan vrtić. I još jednom na kraju bih slobodno mogao da naglasim da je grad Užice jedan veoma pouzdan partner kada pričamo o sprovođenju infrastrukturnih projekata, tako da očekujem da će ovaj projekat biti završen onako kako je i zamišljen bez ikakvih problema. Grad Užice konkurisao je i na novom javnom pozivu u okviru programa EU Pro Plus, koji je nedavno završen, a čiji se rezultati uskoro očekuju.